Aćimović je proglašen krivim jer je od jula do novembra 1995. pomagao u zatvaranju bošnjačkih muškaraca dovezenih s područja Srebrenice u školu u selu Roćević nedaleko od Zvornika te u njihovim ubistvima na obali Drine kod Kozluka. Tako da su do kraja tog dana na obali rijeke Drine u Kozluku ubijeni svi zarobljenici doveženi iz škole u Roćeviću i to njih oko 818, nakon čega su pogubljeni bošnjački zarobljenici zakopani u pješčana udobljenja kao neobilježenu masovnu grobnicu u Kozluku. Pored toga, prema obrazloženju suda, Aćimoviću i drugim članovima udruženog zločinačkog poduhvata plan je bio da prisilno premjeste i žene, djecu i stare iz enklave, te ih na taj način unište kao skupinu. Pomogao izvršenje zajedničkog cilja udruženog zločinačkog poduhvata da se ubiju muški pripadnici skupine Bošnjaka, koji su kao Bošnjaci iz Srpske Bosne činili značajni dio etničke skupine Bošnjaka, na koji način je pomogao da se ista djelimično istrebi kao nacionalna, verska i etnička skupina, čime je počinio krivično djelo genocid. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je Aćimoviću i određene mjere i to zabranu putovanja van BiH, oduzimanje važeće putne isprave, zabranu prelaska granice uz ličnu kartu te obavezu da se svakog ponedjeljka javlja policiji u Kozluku. Aćimović se u kaznu zatvora računa i vrijeme provedeno u pritvoru, dok pravo žalbe na presudu suda imaju obje strane, i odbrana i tužilaštvo BiH.